Uprkos kiši koja satima pada, borbe na Drinskom ratištu ne jenjavaju. Žestoki sukobi vode se od Skelana do Zvornika. Srpski oslobodioci preuzeli su inicijativu gotovo na svim linijama fronta. Pa vode se žestoke borbe u selu Boljevci i Zalužju, gde su muslimanske snage ovde izvršili žestok pokolj srpskog. Očekujemo da ćemo ih sa ovih prostora i sa ovih terena otjerati i dozvoliti da prodru do grada Vratunca. U toku su i završne borbe za oslobađanje srpskog sela Sasa, gde se nalazi istoimeni rudnik cinka i olova, koji su muslimani pre nešto više od mesec dana okupirali. Tamo imaju jake njihove snage. Mi moramo da ih protjeramo sa tih dijelova i nećemo dozvoliti da srpska sela budu u njihovim rukama. Kakva je današnja situacija na Skelanskom ratištu? Pa povoljnija nego juče, gotovo 100% teritorije koja je bila pod privremeno zauzeta od strane muslimanskih jedinica je vraćena. Naše jedinice se nalaze u rejonu jezera i Kušića. Muslimanske jedinice se uglavnom povlače u paničnu bjegu nazad u dubinu svoje teritorije prema Srebrenici. I mi se nadamo da ćemo u toku današnjeg dana svu teritoriju Srpske opštine Skelani vratiti pod našu kontrolu. Srebrenički muslimani noćas su ponovo otvarali vatru na teritoriju Savezne Republike Jugoslavije u rejonu hidroelektrane Perućac i Karaule.